Iako ih od upravljanja motornim vozilom dijeli još dosta godina, 12-godišnjaci u saobraćaju učestvuju kao pješaci i biciklisti. Zato je važno da poznaju i poštuju saobraćajne propise. Taj znak, pogotovo kada se skreće lijevo, daje na jasan i nedvosmislen način. Znači više puta, 5-6 puta ako treba ponoviti, ispružite ruku i 5-6 puta ponovite, znači da želite da skrenete lijevo. E, tada je vozač koji se kreće iza vas obavezan da vas propusti da tu svoju radnju izvršite do kraja na bezbjedan način. Saobraćajnu kulturu nikšićkih osnovaca policajci u nekim drugim školama provjeravaju posljednjih 5 godina. Na odgovornost ih pozivaju iz organizacije Alfa Centar, čiji je Siguran korak otkrio mnoge zabrinjavajuće podatke. U osnovnoj školi Dušan Bojević u Župi imamo veoma zanimljivo iskustvo gdje su na pitanje da li su do sada učestvovali u saobraćaju kao vozači, 2/3 odjeljenje odgovorilo da jesu. Sad neki su učestvovali autom, neki drugi sa nekom poljoprivrednom mašinom, ali zabrinjava podatak da ni roditelji to nisu prepoznali kao opasnost. I djeca u gradu prerano sjedaju za volan, registrovala je saobraćajna policija. Osim toga, često su nemarni u poštovanju saobraćajnih propisa. Prelazak ulice van obilježenog pješačkog prelaza, kretanje kolovozom, odnosno ulicom tamo gdje postoje trotoari, pješačke staze, odnosno druge površine za kretanje pješaka, znači njihovo učešće kao bicikli, znači gdje primjećujemo da ne daju znake prilikom skretanja, znači znak rukom, da ne koriste zaštitnu kacigu, odnosno reflektujući prsluk. A da školarci brzo uče, ako im se objasni, uvjerili smo se na licu mjesta. Alkohol u saobraćaju, to nije pravilno, ili na primjer brza vožnja, moramo da poštujemo znake. Da se propisno parkiramo, da ne pretičemo u punoj liniji, da damo znakove rukom ako vozimo biciklo, ako hoćemo da skrenemo negdje više puta lijevom rukom. Hoćeš li razgovarati o ovome sa nekim novim drugarima koji nisu bili danas tu? Naravno da hoću. Uz puno tačnih odgovora koji slute na disciplinu i u praksi, završen je saobraćajni čas u osnovnoj školi Braća Labudović.